poštovani potpredsjedniče, poštovani poslanici, poštovane kolege, nekoliko je tačnih navoda bilo, čekao sam priliku da iskoristim pa da pojasnim neke stvari. Netačan navod za gospodina Stanivukovića, ne znam o kojim krađama o trakicama pričate, ja sam vam objasnio kako taj sistem funkcioniše. Niste imali tada nikakvih komentara na moje objašnjenje, pa me čudi da ovako sada ponovo izlažete te stvari. Što se tiče svega onoga što se radi u zdravstvu, radi se maksimalno za kvalitet samih građana. Pa ovdje su i vaši kolege iz opozicije pričali o radioterapiji, o tome kakav je to projekat i šta on donosi. I ne znam zašto ponovo vi stalno kontinuirano pričate o tome. Kada govorimo o dugovanjima u zdravstvu, zaključno sa 31.8.2020. godine, indeks je manji za 5,8%, što znači da su dugovanja smanjena za 65 miliona. Da li može bolje? Naravno da može. Da li je to dovoljno? Moramo sačekati godinu da preknjižimo sve stvari koje su stavljene tu kao stavke i ne može se reći da dugovi nisu zaostavljeni u godini u kojoj korona vlada, u kojoj su najveći troškovi u zdravstvu u cijelom svijetu, pa tako u Republici Srpskoj. Povećali doznake za socijalne kategorije za 52 miliona za zdravstveno osiguranje, na osnovu toga povećali ugovore zdravstvenim ustanovama i na osnovu toga su zdravstvene ustanove mogle da prežive i da rade. Preuzeli sve nabavke što se tiče medicinskih sredstava da bi oslobodili zdravstvene ustanove i tog troška. Preuzeli lijekove na nivou primarne zdravstvene zaštite, oslobodili dodatna sredstva domovima zdravlja da bi mogli da zaposle dodatne zdravstvene radnike da rade i pruže zdravlje i kvalitet stanovništvu. Uveli novih 100 lijekova, 30 posebnih lijekova. Pa ne možemo da govorimo da ništa nije urađeno po tom osnovu. Kada govorimo o kompenzacionom fondu, konkretno za zdravstvo, izdvojeno 31 milijon i 700 hiljada maraka za različite vrste građevinskih radova, za različite vrste nabavki zaštitne opreme, sve javno, transparentno. Imate na portalima Agencije za javne nabavke sve to što stoji. I sve ono o čemu se priča po pitanju javnih nabavki, i ako se vode nekakvi procesi, apsolutno treba da se završe. I ništa tu nije sporno. Vrijeme. Moja dužnost je ne ostati dužan, kolegi Šeraniću, uvaženom ministru. Ministre, imamo li mi izvještaj o utrošku novca kompenzacionog fonda? Imam li ja informaciju kao narodni poslanik, tražio sam gdje su postavljeni preko 100 respiratora o spornoj cijeni o kojoj sam govorio, od kojih je nekoliko njih 20-30 plaćeno preko 130 hiljada maraka, dok su druge firme te iste donirale po cijeni od 30-40 hiljada maraka. O tome smo mnogo govorili. Mi nemamo utroška novca i svih javnih nabavki u periodu pandemije koronavirusa, koja nažalost već sada i dugo traje. Vi znate da sam mnogo puta govorio o dijalizi, da i vi znate da ona skuplja za 60-70 maraka nego ista dijaliza u Srbiji. Da je Srbija odustala od Fresenius firme koja uzima javni novac, a vi kao ministar niste imali snage, ja to mogu razumjeti. Vjerovatno je takav proces i opasan po život, a vi niste zato da to rizikujete, imate i porodicu i tako dalje. To su ogromni novci. Preko 20 miliona se samo više uzme na dijalizi. Vi to dobro znate. Razlika između mene i vas, sam ja spreman da uđem, jedva čekam da uđem u taj proces, ali evo, sa nivoa Banja Luke ne mogu, ali za 2 godine ćemo moći, kad pobjedim nivou Republike Srpske. Samo 20 miliona na dijalizi. Vi se toga plašite i to je razum. Ali u meni postoji ta srdžba s kojom ne mogu da dozvolim da se neko bogati na bolesnim ljudima. Ti iz Fresenius firme koji su potpisali sa Škrbićima i ostalim ljudima u tom periodu, vi ste to naslijedili, ali niste spremni to da zaustavite. Pa lijekovi su kod nas najskuplji. Vi se hvalite što vraćate dugove i to je u redu. To je opet vas stiglo, ali ko je te dugove nagomilao nego ortaci s kojima sjedite i dijelite ta mjesta i ministri koji su ovdje već godinama i decenijama. I kada govorite o vraćanju dugova i nečemu što radi zdravstvo, naravno da postoji pozitivne stvari, ljekarima smo zahvali, ali vi u ovoj katastrofi pravite garažu podzemnu koja nije prioritet. I mnoge stvari koje možemo reći. Evo imam 2 minuta koje je već isteklo, tako da bit će još vremena da diskutujemo mnogo čemu. Hvala.